Sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji potpisan je između Ministarstva pravde i Državne uprave, Kancelarije za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja i javnog preduzeća PTT Saobraćaja Srbija. Milion građana Srbije koji žive u 46 nedovoljno razvijenih opština imaju pravo na ubrzan ekonomski razvoj zasnovan na znanju. Oni imaju pravo takođe na korišćenje najnovijih naučnih i tehnoloških dostignuća. Uvođenjem elektronske državne uprave u našoj administraciji, uvođenjem matičnih knjiga i svih onih pozitivnih posledica koje idu pozitivno po sistemu domino efekta, stvorit ćemo pozitivan stimulativni ambijent za privlačenje investicija u te nerazvijene opštine, da zaposlimo mlade ljude i da vratimo život u te opštine. Vođeni idejom promocije i unapređenja održivog razvoja nedovoljno razvijenih područja, kao i projekata od značaja za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja, sporazumom se utvrđuju principi poslovno-tehničke saradnje kojima se unapređuju kapaciteti jedinica lokalne samouprave koje pripadaju izrazito nedovoljno razvijenim područjima. Ovo je i projekat koji će gotovo u potpunosti u jednom segmentu ukloniti svaku razliku koja postoji između građanina jedne Surdulice, jednog Tutina, jedne Čoke, Kanjiže, Krupnja, Ljubovije, Boljevca ili Knjaževca u odnosu na velike gradove kao što su Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Novi Pazar, Vranje ili Leskovac. Građani će moći u bilo kom mestu u Srbiji da izvade potrebne izvode. Tehničkim obezbeđenjem ovih jedinica lokalne samouprave obezbedit će se potrebni uslovi za prevođenje svih matičnih knjiga u elektronski oblik i njihovo dostavljanje u centralni sistem za elektronsku obradu i skladištenje podataka.